Nakon skoro dve decenije, zvuk sirena ponovo se čuo u Rumi. Naime, danas je testiran novi sistem civilne zaštite za uzbunjivanje stanovništva, takozvanih sirena. Ruma je postavila savremeni sistem koji se pokreće daljinski, što je velika prednost, pojašnjavaju nadležni. Jedna od sirena nalazi se na krovu tehničke škole u Rumi, gde je danas i obavljena prva proba. Ovo je novi sistem, znači sa daljinskim upravljanjem, znači sirenu možemo da upravljanju, znači pomoć telefona ili preko monitora, znači on će iz jedne operativne centra se upravljati s ovim sirenama i sve će sirene biti uvezane u jedan sistem, tako da nećemo morati tražiti ljude koji će po selima uključivati sirene, nego će sirene moći iz operativnog centra da se uključe direktno pojedinačno i moguće sve odjednom da uključe. Opština Ruma uradila je ovaj posao prema smjernicama Ministarstva odbrane i MUP-a, rekla je predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić, koja je najavila i da će se provjeravanje ovog sistema raditi redovno prema ustaljenoj i unapred dogovorenoj dinamici. Opština Ruma je uradila modernizaciju sistema civilne zaštite i upravo ovi zvuci, ove sirene, opšte uzbune koje smo danas čuli su deo tog sistema, modernog sistema civilne zaštite koji je nedavno osavremljen, odnosno kupljene su tri nove sirene koje su zapravo bile postavljene i od sada će redovno funkcionisati ovde upravo u srednjoj stručnoj školi Milenko Brza Kuča, zatim u Zmajovinoj školi, osnovnoj školi Zmajova Jovanović i na železničkoj stanici u Rumi. Na tri lokacije u gradu ove nove moderne sisteme civilne zaštite su postavljene u samom gradu. Također imamo sirene za uzbunjivanje u tri velika sela Platičevo, Hrtkovci i Nikinci i cilj je da upravo savremenimo taj sistem civilne zaštite. Prema rečima nadležnih opština Ruma, jedna je od prvih pet opština koje su ovaj posao već uradile. Podsjetimo, probe starih sirena za uzbunjivanje građana u Rumi mogle su se čuti posljednji put početkom 2000-ih, kada su se sirene oglašavale tačno u podne svake prve srede u mesecu. To je tako, zofu pasu.